Mljekarima u Republici Srpskoj je prekipilo. Na današnjoj sjednici Upravnog odbora Udruženja mljekara podržali su zaključke Upravnog odbora Saveza poljoprivrednih udruženja i u potpunosti odbacili nacrt pravilnika o podsticajima. Tu nema nikakvih pravila, sve je napisano do. Znači, mogli su nam napisati da će nam svakom poljoprivredniku dati do 1 000 000 maraka i to je kraj priče. To nije nikakav pravilnik, mi ga u potpunosti odbacujemo i mi smo donijeli jednoglasnu odluku da to nije uopšte prihvatljivo za nas. Smeta jednostavno što se počele ta sredstva ograničavati i stavljati do, tako da više ne znamo ništa, niti možemo planirati, a pogotovo mljekarska proizvodnja koja zahtjeva neki dugoročan period, znači nama treba zakon o podsticajima, a ne pravilnik koji će biti dugoročan, gdje ćemo znati šta možemo, šta ne možemo, da li se možemo baviti ovom proizvodnjom na ovaj način kako se bavimo ili ne možemo. Koliko vam duguju za premije? Za podsticaje nekih preko 80.000 maraka trenutno je dug. Zbog neispunjenih obećanja, neuvažavanje poljoprivrednika i nezaštićene domaće proizvodnje zatražili su i smjene resornih ministara u Srpskoj BiH. Tražimo odgovornost samog ministra poljoprivrede Steve Mirjanića i tražimo odgovornost i gospodina Šarovića, bez obzira ako možemo reći da je i bilo nekih dobrih poteza, odnosno inicijativa, ali sve u svemu rezultat nije povoljan za nas. Pored toga odlučili su da idu i na proteste na autoputu u Gradišci 23. februara tačno u podne. Na proteste izvoze i mehanizaciju. Osim mljekara pozivaju sve ostale poljoprivrednike da im se pridruže, a vladi Srpske daju rok do 12. marta da im isplati dug za podsticaje iz prethodnih godina. Više za njih ne važi ni obećanje da će novac dobiti od ruskog duga. Nas interesuje da vlada obezbijedi 43 miliona i da nam isplati dug, u stvari sada 41 ili 2 su isplaćena. Prema tom nas interesuje da nam isplati, odakle će isplati, odakle sebi isplaćaju plate. Hoće li to biti ruski dug, hoće to biti kuvajski dug, hoće to biti nekakav kredit, dižu kredite i ovako. Mljekari od protesta očekuju da bar pravilnik bude promijenjen. Sve je urađeno na našu štetu, mi to ne možemo dalje trpiti, a sve govori što moramo izaći na proteste da to ništa nije dobro. Samo da im, da kažemo, da im damo do znanja da smo jedinstveni i da smo složni. Ništa drugo. Mislim da ne mogu tako jednostavno sa nama da manipulišu kao do sada. Na sastanku je istaknuto da su mljekari ogorčeni i prevareni od strane resornog ministarstva i vlade Republike Srpske.